Poštovani gledaoci, veliki pozdrav za sve vas. Počinju Fruškogorske vesti. Ja sam Katarina Filipović, krećemo vestima iz opštine Titel. Ruske delegacije na čelu sa ambasadorom te zemlje u Srbiji, Aleksandrom Čepurinom, boraviće sutra u radnoj poseti opštini Titel. Predstavnici ruske ambasade će se najpre sastati sa predsednikom opštine Draganom Božićem, a zatim će obići srednju školu Mileva Marić i kompaniju Ćirić Agro u Titelu. Multifunkcionalna podloga, vredna 2,5 miliona dinara, stigla je u rumsku halu. Za nabavku multifunkcionalne podloge u velikoj sali rumske sportske hale izdvojeno je blizu 2,5 miliona dinara, od kojih je pokrajina sufinansirala nabavku sa 1,5 miliona dinara. Sportisti se već raduju. Hoće li rumska sportska hala vratiti svoj stari sjaj? Njen parket je već dugo sportistima više problem nego pogodnost, a taj navedeni problem nije i jedini. Najnovija ulaganja obećavaju da će bolji uslovi konačno biti stvoreni, jer je multifunkcionalna podloga stigla, a čeka se i na investiranje u parket. Ja bih se prvo zahvalio kako pokrajini, tako lokalnoj samoupravi, koji su imali razumevanja da sportska hala u Rumi napokon ima svoju multifunkcionalnu podlogu. Mi smo do sada koristili pozajemljenu tu podlogu, takozvanu Tarafleks od Vojkaškog saveza Srbije. Sad možemo se pohvaliti, imamo našu sada koja će biti tu kod nas. Ona je više namenska, znači, i tako da u najavi je i parket koji više godina planiramo da uradimo. Sportisti se već raduju. Hala je za mnogobrojnu rumsku decu mesto gde provode vreme radije nego kod kuće. Po njoj i po tom vremenu će pamtiti svoje odrastanje. Red je da se priušte uslovi vredni dečijih sećanja. Kakvi su uslovi ovde? Ovaj parket mnogo odzvanja i ne znam koliko je dobar. Šta kažeš ti kao sportista? Pa da je dobar, nije dobar, jer je maltene u fazi raspada, a srećni smo što će biti uskoro novi. Opštinski većnik zadužen za sportska pitanja Aleksandar Bundalo sa nama je obišao halu i potvrdio da se radi i na drugim ulaganjima, kao što su molerski radovi, osvetljenje i ozvučenje. Ono što se očekuje jeste preko potrebno ozvučenje da bi se obezbedilo jedan ugođaj same publike i sportskog događaja u samoj velikoj sali, tako da će i sportski centar dobiti novo ozvučenje. Kako se može pročitati na zvaničnom sajtu opštine Ruma, u planu je i nastavak radova na krovu objekta i sređivanju ventilacije. Naposletku, to je objekat u kojem igra šampion Vizura, koja je osvojila petu titulu prvaka Srbije u nizu, a prvu otkako je deo rumske sportske porodice. Osnovna škola Braće Grulović Beška dobila je na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine 3,6 miliona dinara za potpuno renoviranje mokrih čvorova. Pomenuta sredstva biće iskorišćena za izradu projektne dokumentacije i renoviranje 6 muških i 6 ženskih toaleta za đake i 2 za nastavno osoblje. U prizemlju objekta 2 toaleta biće prilagođena osobama sa invaliditetom. Radovi će biti izvedeni tokom letnjeg raspusta. U velikoj sali Srpskog doma u Sremskoj Mitrovici sutra će biti održano književno veče posvećeno vladiki Stefanu Lastavici, rođenom u Divošu. Književno veče organizuje crkva Svetog velikomučenika Dimitrija u Sremskoj Mitrovici i porodica Radunovića, a početak je zakazan za 19 časova. Kako najavljuju organizatori, u programu učestvuju Ratomir Rale Damjanović, Jovan Radunović, Dušanka Anojčić, Todor Bjelkić, Cvjetin Labožinski i crkveni hor. Do kraja aprila publika u Novi Pazovi može uživati u gostujućoj monodrami Zlatni lančić od bižuterije, u kojoj igra Andrija Milošević, a o ljubitelji filma mogu tokom aprila da pogledaju nekoliko poznatih naslova, kao što su Petar Zec, Patuljci uzvraćaju udarac i Cvrle, nikad ne letiš sam, kao i filmove Stranci, Plen u noći, Crveni igrač broj 1, Nevesta i Razjarenost. Tokom aprila ljubitelji slikarstva, pored izložbe fotografije o ruskim emigrantima i njihovim potomcima u Sremu i Sremskoj Mitrovici, mogu da vide izložbu Staropazovačkog udruženja likovnih umetnika, kao i izložbu slika Marijana Karavle. Pozorište Dobrica Milutinović iz Sremske Mitrovice sa predstavom Javna ličnost 24. i 25. aprila gostovaće u Republici Srpskoj. Za utorak 24. april je zakazano izvođenje predstave u Prijedoru,
dok će sutradan 25. glumci Mitrovačkog pozorišta zaigrati u Kozarskoj Dubici. Naše pozorište ovog meseca ima turneju po Republici Srpskoj, s tim što ćemo i mi ugostiti pozorište iz Republike Srpske, ali u maju mesecu igramo, dakle, oni su naši gosti u maju mesecu, a mi igramo u Prijedoru 24. aprila i 25. igramo u Kozarskoj Dubici. To je onako jedna jako lepa stvar i eto, radujemo se toj razmeni, toj transakciji energija, šta kolege tamo rade. Odbojkaški klub Vizura osvojio je svoju prvu titulu od kako se klub preselio u Rumu, a ukupno petu u klubskoj istoriji. Vizura je u trećem, ispostavilo se odlučujućem meču, slavila nad ekipom Crvene zvezde sa 3-0, 25-18, 25-20 i 25-19 i nastavila sa dominacijom. Na osvajanju titule Vizuri je čestitao predsednik opštine Ruma Slađan Mančić. Upućujem vam najiskrenije čestitke na istorijskom uspehu i osvajanju pete titule prvaka Srbije u nizu, a prve od kako je odbojkaški klub Vizura deo rumske sportske porodice. Uživali smo u vašoj odličnoj igri, a vi ste dokazali da su upornost, srčanost, požrtvovanost i vera siguran put do pobede. Sa iskrenom željom da u narednim godinama nižete sportske uspehe, od srca vam još jednom čestitam na zasluženom osvajanju titule državnog šampiona. Iskreno verujem da ćemo kroz našu saradnju istrajati i uspeti u namerama da viziju razvoja sporta u rumskoj opštini podignemo na viši nivo u svim aspektima, te da su pred nama sportske godine na koje ćemo zajedno svi biti ponosni, kaže se u čestitki predsednika opštine Ruma Slađana Mančića. Bogat takmičarski vikend očekuje karatiste Inđijskog železničara. Isto tako, nakon uskršnjih praznika i kraćeg raspusta se nastavljaju i takmičenja u školskom sportu, opširnije u uključenju iz centra Inđije, odakle se javlja naša Mina Đurić. Lep danas dan u Inđiji, javljamo se iz samog centra našeg grada. Pored mene je Miroslav Dragojlović, direktor karate kluba Železničar, koji takođe ima lepe vesti, a one se tiču takmičenja koje slede ovog vikenda i ove nedelje, pa eto šta možemo da najavimo. Pre svega danas se održava okružno prvenstvo u malom fudbalu, što se tiče školskog sporta, to su srednje škole, putuje gimnazija ženska ekipa i putuje Đorđe Natoša i srednja škola muška ekipa, koja će probati da izbori plasman na republičko prvenstvo u malom fudbalu. Takođe, sutra imamo, znači, u Donjem Tovarniku, kraj Pećinaca, okružno prvenstvo za osnovne škole, putuju osnovne škole Dušan Jerković i Petar Kočić, muška ekipa Jerkovića, ženska Petar Kočić, isto se nadamo dobrim rezultatima. Što se tiče karate kluba, mi u subotu imamo međunarodni turnir Zlatni pojas Čačka, tradicionalni, on je izborni za reprezentaciju Srbije, on je ovog puta za mlađe uzrasne kategorije, a za dve nedelje će biti i za kadete, junior i mlađe senior. Za nedelju predviđeno je kup Vojvodine u Novom Bečeju za kadete, juniore, mlađe, seniore i seniore organizacije Karate Saveza Vojvodine i nadamo se dobrim rezultatima i na tom takmičenju. Inače, moram da kažem i da se pohvalim da smo osvajanjem medalje na državnom prvenstvu u kategoriji NADA, Mihajlo Grubić u borbama izborio učešće na Balkanskom prvenstvu za NADE koje će biti održano u Beogradu krajem ovog meseca. Nadamo se takođe dobrom rezultatu. On je prošle godine osvojio treće mesto na Balkanskom prvenstvu u Istanbulu. Nadamo se barem da ponovi taj rezultat, ako ne bude, i očekujemo i prvo mesto od njega. Ja sam u najavi zaboravila da kažem, a pretpostavljam da naši gledalci znaju da si ti zadužen za školski sport ovde u Inđiji i da si koordinator za ceo Srem. Najavio si ono što se dešava kada je u pitanju školski sport, a eto što imamo u nekoj bliže budućnosti, s obzirom eto da je nastavljena školska godina nakon uskršnjih praznika, pretpostavljam do juna da će biti još nekih takmičenja. Mi smo imali ogroman broj aktivnosti, pre svega završili smo odbojku, košarku, rukomet, evo sad i mali fudbal što se tiče opštinskih takmičenja. Takođe bili smo domaćini opštinskog i okružnog prvenstva u dve nedelje u streljaštvu. Imamo sledeće nedelje, putujemo na republičko prvenstvo u streljaštvu, putuje Sremska Mitrovica, Stara Pazova i Inđija, naravno, osnovne i srednje škole. Imamo naredno
Sljedeće nedelje imamo atletika, opštinska i gradska prvenstva. One tamo nedelje imamo okružno prvenstvo u Sremskoj Mitrovici. Također imamo male olimpijske igre koje nas čekaju. To je jako masovno takmičenje prvog, drugog i trećeg razreda osnovne škole, pre svega na opštinskom nivou, pa onda dalje. Evo sad imamo i orijentiring. Imali smo šah jako masovan u osnovnoj školi Dušan Jerković, okružno prvenstvo, 300 učenika plus učitelji, nastavnici i tako dalje. Znači jako masovni i moram da se pohvalim da smo i ove, to jest prošle školske godine 2016-17. bili najbrojniji, najmasovniji u celoj Republici Srbiji sa 54% obuhvata dece koje su angažovane u oblasti školskog sporta, dok je iza nas Beograd sa 34%, Novi Sad sa 32% i tako da ne ređem dalje. Znači, nadam se i ove godine da ćemo spram broja učenika kojih ima u Sremu od svih 7 opština ponovo biti najbrojniji. Za sportiste svakako nema odmora. Hvala puno na ovom razgovoru i puno sreće na svim takmičenjima koje vam predstoje. Odjavljujemo se iz centra Inđije. Razgovarali smo sa Miroslavom Dragojlovićem, direktorom karate kluba Železničar i čovjekom koji je zadužen za školski sport kako u Inđiji, tako i u Sremu. Studio. Hvala Mini. A sutra će u Sremu biti delimično oblačno, vreme sa dužim sunčanim periodima. Jutarnja temperatura sutra 12, a najviša dnevna 25 stepeni. U petak slično vreme. U najtoplijem delu dana 23 stepena. U subotu ista temperatura, ali će tokom dana biti i kiše. Pljuskova će biti i u nedelju, ali i tokom sledeće sedmice, najavljuju meteorolozi. Ovo bi bilo sve u današnjim vestima televizije Fruška Gora. Hvala vam na pažnju.